Povodom Dana pobjede nad fašizmom i Dana Evrope 9. maja, sinoć je na Trgu nezavisnosti nastupio Kids Pop Hor. Na repertuaru su bile slobodarske i partizanske pjesme, a ovaj hor proslavio se i širom regiona upravo sa projektom Bez dileme – Antifašizam. Širimo ljubav, živimo bez podjela, pjevajmo i volimo se. Poručili su još jednom članovi i članice Kids Pop Hora, ovoga puta sa Podgoričkog trga, u čast 9. maja, Dana pobjede nad fašizmom i Dana Evrope. Koncert je počeo crnogorskom himnom, a zatim i jugoslovenskom himnom i internacionalom. Usledio je set partizanskih pjesama. No, kako kažu horisti, repertoar se stalno dopunjava. Ponosno smo pjevali prvi put ukrajinsku pjesmu Crvena kalina, Crvena ruža i dali podršku ukrajinskom narodu u borbi za slobodu. Naravno, poslije te ukrajinske pjesme pjevali smo i Kaćušu, Bela Ćao i ostale poznate pjesme. I dalje ćemo osvježavati naš antifašistički repertoar. Nabavili smo jednu palestinsku pjesmu, uskoro i slovenačku, makedonsku i slično. Iako su tokom proteklih 5 godina nastupali širom regiona sa programom Bez dileme – Antifašizam, nastup pred podgoričkom publikom uvijek je poseban doživljaj. Kad vidite u očima publike i poneku suzu i uzdahe i čestitke, to je poseban osjećaj zadovoljstva i to je podrška koju mi primamo i to nam je posticaj da i dalje radimo i da naravno budemo bolji i bolji. Ja sam po struci muzičar i onda mi je nekako hor kao dodatni stimulans, dodatno neko moje bavljenje muzikom. Kids Pop Hor će sljedeće sedmice nastupiti u Danilovgradu, a do kraja maja na Žabljaku i u Kicu Zeta. Planiraju i nove nastupe u Skoplju i u Hrvatskoj ovoga ljeta.